Kucnuo je čas da se brani titula. Crnogorski sportski novinari će u konkurenciji 10 reprezentacija pokušati da po drugi put postanu prvaci jugoistočne Evrope u malom fudbalu. Prvenstvo se od 10. do 13. oktobra održava u Srbiji, a grad domaćin je Stara Pazova. Pa evo, kolegama, nije potrebno reći da je teže odbraniti titulu nego je osvojiti. To mi svi znamo i mi se nalazimo prvi put na jednom ovakvom zadatku. Dakle, idemo u Srbiju, u Staru Pazovu, da branimo titulu prvaka jugoistočne Evrope u mini fudbalu. Sportski novinari Crne Gore su to zaslužili prošle godine u Kukljici u Hrvatskoj i moram reći da sam izuzetno ponosan iz tog razloga jer smo prva od reprezentacija sportskih novinara u mini fudbalu u jugoistočnoj Evropi koja je titulu osvojila na gostujućem terenu. Još ćemo biti ponosniji ako uspijemo da odbranimo titulu još jednom na gostujućem terenu. Svi igrači koji su i prošle godine bili u reprezentaciji sportskih novinara Crne Gore i učestvovali u osvajanju titule u Kukljici i ovog puta su na spisku. Od novih igrača i novih imena jedino na raspolaganju nemamo kolegu Bojana Šukovića koji zbog preuzetih obaveza na poslu i u redakciji nije u mogućnosti da prisustvuje turniru u Staroj Pazovi. Ja kao selektor mogu reći da nismo obavljali neke specijalne pripreme za ovo takmičenje, osim što smo tokom sezone imali učešće u biznis ligi mini fudbala Crne Gore, gdje smo se kroz grupnu fazu i play-off domogli četvrtfinala i gdje smo eliminisani od kasnijeg šampiona te iste lige. Ali u svakom slučaju da sam zadovoljan onim što igrači su i pokazali u tom takmičenju i vjerujem da će na tom nivou i biti spremni za takmičenje u Staroj Pazovi. Siguran sam da nećemo baš tako lako predati ovaj pehar. Na turniru će učestvovati po prvi put 10 reprezentacija, a ove sezone, na ovom šampionatu bit će prisutna kao novitet i selekcija Turske. Tako da ćemo imati mnogo jaču konkurenciju, najvjerojatnije nego što je bila i do sada. Mada i na ranijim turnirima već 6 godina kvalitetom su se izdvajale iznad svih reprezentacije Bugarske, Moldavije, Rumunije i Hrvatske. Mi smo nekako bili tih prvih 3-4 godine u drugom planu pa smo se izdvajali nekom borbenošću, vjerojatno i iz tog razloga jer nam je svo to vrijeme bilo potrebno da se uigravamo. Bili smo ovako i nepoznanica sami sebi, ali eto, došlo je vrijeme da prošle godine budemo šampioni kada smo dostigli taj neki nivo. Pokazali smo da svojom borbenošću i odnosom prema igri može i kvalitetom naravno koji imaju pojedinci iznad svih Ivan Ivanović i ovdje prisutan Vlado Perović. Kažem, stavili smo do znanja svima da možemo osvojiti titulu, to smo uradili, ali uvijek ove 4 reprezentacije koje sam pomenuo su kandidati za najviši plasman. Tako i ovog puta, ali mi smo jednostavno u situaciji da branimo tu titulu i nećemo se tako lako nje odreći, to je sigurno. Crnogorska selekcija je prošle godine osvojila titulu. Prema riječima zamjenika kapitena Vlada Perovića, ono što su doživjeli u Hrvatskoj bila je kruna njihovog zajedničkog rada i atmosfere u timu. Prije 10 godina kada su Veselin Drljević i Todor Brajković me zvali da se sportski socijalizujem kroz ovu ekipu, nisam imao neka velika očekivanja. Vrlo brzo je to premašeno, prije svega zahvaljujući njima dvojici, njihovom fenomenalnom odnosu prema svima koji su bili članovi te ekipe. 5 ili 6 godina ili 4 godine kasnije dobio sam poziv da igram za selekciju sportskih novinara na prvenstvu jugoistočne Evrope. Također nisam imao neka prevelika očekivanja, međutim ti susreti su i tekako uticali na moju i sportsku novinarsku i sportsku karijeru, zato što mi je pružena prilika da kao rekreativac amater predstavljam Crnu Goru, predstavljam udruženje sportskih novinara, predstavljam sebe na neki najbolji mogući način, da uspostavljam lične kontakte i da se onako podičim onim što mogu i što znam na terenu i van njega kroz naravno to što radimo svi kao sportski novinari. Ipak,
posle svega mogu da kažem da ono što smo mi doživjeli u Hrvatskoj je bila kruna nekog našeg zajedničkog rada, dobre komunikacije, jako dobre atmosfere u ekipi. Igrali smo protiv ljudi koji fenomenalno igraju fudbal, koji su ranije igrali fudbal na profesionalnom nivou, ali su se kasnije jednostavno odlučili za sportsko novinarstvo. Ono što je mene onako najviše prijalo i kada sam shvatio koliko je bitno imati dobar rezultat na ovakvim takmičenjima je to kad smo se mi vratili u stvari u Crnu Goru, kada smo praktično svi preko društvenih mreža, preko prijateljskih i onih drugih kontakata dobili veliki broj čestitki i ljudi su na jedan nevjerovatan način ispratili taj naš uspjeh. I mi se nadamo da ćemo baš iz tog razloga, prije svega kroz promociju Crne Gore i rad udruženja sportskih novinara, probati da ponovimo taj uspjeh, jer jednostavno na tim turnirima se pojavi skoro 70, 80, pa do 100 sportskih novinara, svi oni napišu nešto zabilježe, neko donese kameru, neko jednostavno napravi video prilog i za Crnu Goru se na taj način, eto, čulo i vidjelo i u Moldaviji, i u Rumuniji, i naravno na XU prostorima. Ono što ja kao jedan od članova ove ekipe mogu da kažem, to je da jednostavno mi na terenu pokušavamo da budemo pametniji od rivala, neki imamo problema sa gabaritima kao što sam ja, neki jednostavno nisu igrali fudbal na nekom vrhunskom nivou, ali u svakom trenutku pokušavamo da se nadmudrujemo sa njima i to nam uglavnom dobro ide. Prošle godine smo imali žestoku konkurenciju, ja bih napomenuo da i selekcija Srbije vjerovatno kao domaćin će imati fantastičnu ekipu, oni su se već nekoliko puta dokazali na ovim turnirima da kad se uozbilje da mogu da budu nevjerovatno jak rival za sve, ali opet mi smo jedna homogena grupa igrača, selektor neće imati nažalost problema da izabere starter ovog puta zato što će igrati 7 ili 6 momaka i ja bih iskoristio ovu konferenciju za medije da uputim poziv prije svega ljudima koji rade kao sportski novinari, koji misle da znaju da igraju fudbal ili uopšte ne znaju da igraju fudbal, isto tako i mladim ljudima koji su završili sportsko novinarstvo, da nam se priključe. Ja ne namjeravam sa 50 godina, vjerujte mi, da igram fudbal i pokušaću naravno koliko je u mogućnosti, ali mi je svakako drago da smo prošle godine u ovoj ekipi imali i Miloša Antića i Uroša Radulovića koji je bio najbolji strelac šampionata, jer da njih dvojica nije bilo i da nisu donijeli tu neku momačku energiju, ne vjerujem sigurno da bi došli do nekog zapaženog rezultata. Tako da vjerujem da ima odličnih fudbalera među sportskim novinarima, vjerujem da ima ljudi koji se ne bave sportskim novinarstvom kao profesijom samo iz nekog razloga kako je stanje u medijima danas u Crnoj Gori, ali svakako mogu da se pojave, da se družimo, da se socijalizujemo i da vide kako je to nama lijepo kada odemo da predstavljamo Crnu Goru. Nama se desilo 3 ili 4 puta da domaćin jednostavno bude toliko ozbiljno organizovan da se intoniraju himne i vjerujte mi da ne postoji vjerovatno veći merak, čast i poštovanje za nekog bilo kom smislu nego da jednostavno predstavlja državu na taj način da čuje himnu i da jednostavno se bori za to što mi imamo. I kažem, završio bi sa tim da neka vrsta homogenosti, dobra atmosfere može opet da nas dovede do nekog dobrog rezultata i ja vjerujem bilo kog od nas, kogod izađe na teren, da ćemo raditi apsolutno sve, da li će to biti dovoljno za neko prvo mjesto ili za neki veliki uspjeh, to ćemo da vidimo. Ali u svakom slučaju očekujte od nas dobre vijesti iz Stare Pazove. Prema propozicijama, ekipe će biti podijeljene u 2 grupe sa po 5 timova, a poslije 5 odigranih kola plasman u četvrtfinale izborit će po 4 najuspješnije selekcije. U svojim dosadašnjim nastupima crnogorski novinari nisu bili plasirani loši od 5. mjesta. U Banskom 2012. bili su 3. U rumunskom Bušteniju 2013. 5. U Ohridu 2014. 2. U Banskom godinu dana kasnije 4. I prošle u Hrvatskoj pobjednici. Trofej su do sada osvajale samo 3 selekcije, Bugarska, Rumunija i Crna Gora. Crnu Goru će odlukom selektora Igora Ćulofića predstavljati golmani Milutin Stešević i Bojan Topalović, te igrači Miloš Antić, Vlado Perović, Uroš Radulović, Todor Brajković, Ivan Ivanović, Radovan Otašević i Ilija Krivokapić. U delegaciji su još Veselin Drljević, Milo Đaković, Bor Odalović i Zdravko Gavrilović.